kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik pozdravio je razgovor predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana o situaciji u Bosni i Hercegovini i njihovo zalaganje za poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, te dodao da je sudbina Bosne i Hercegovine u dijalogu političara u konstelaciji Erdogan-Vučić-Milanović. Zahvalan sam im na tome i podržavam nastojanje da se dijalogom dođe do rješenja u Bosni i Hercegovini, što su inicirali predsjednici Vučić i Erdogan. Republika Srpska sve vrijeme jasno se zalaže za poštovanje Dejtonskog sporazuma i dijalog političkih predstavnika tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Ni u jednom momentu Republika Srpska nije ugrozila mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini, niti nam je to bila namjera, već insistiramo na poštovanju Ustava i onoga što je potpisano u Dejtonu. Rekao Dodik Srni upitan da prokomentariše razgovor Vučića i Erdogana o stanju u Bosni i Hercegovini. Dodik je naglasio da je dijalog jedino rješenje za prevazilaženje svih problema u Bosni i Hercegovini. Republički štab za vanredne situacije na jučerašnjoj sjednici je donio nove mjere. U Srpskoj je skraćena izolacija i radno vrijeme kafića. Vladi Republike Srpske je dao preporuke da donese uredbu o izmjenama i dopuni uredbe o načinu izvršavanja mjera za sprečavanje i suzbijanje zaraznog oboljenja COVID-19. Predloženim izmjenama ograničava se radno vrijeme svim vrstama ugostiteljskih objekata za ishranu i piće, bez obzira na to da li posluju samostalno ili u okviru drugih objekata u kojima se obavlja privredna djelatnost, benzinske pumpne stanice, objekti za smještaj i drugo, u periodu od 6 do 24 časa, dok će u skladu sa uredbom noćni klubovi moći i dalje obavljati djelatnost u vremenu od 6 do 2 časa narednog dana, navodi se u saopštenju štaba. Među ključnim izmjenama uputstva su ukidanje obaveze karantina za osobe koje su primile booster dozu vakcine protiv COVID-19, a bile su u kontaktu visokog rizika sa potvrđenim ili vjerovatnim slučajem COVID-19. Također, predviđeno je iskraćivanje perioda izolacije za osobe koje su potvrđeni ili vjerovatni slučaj, a vakcinisane su sa 2 ili 3 doze vakcina protiv COVID-19 na 7 dana, uz ispunjen uslov da najmanje 48 sati nemaju povišenu temperaturu bez korištenja antipiretika i da imaju značajno poboljšanje ostalih simptoma, navodi se u saopštenju. Također, štab je konstatovao da su ispunjeni uslovi za početak nastave u drugom polugodištu u svim osnovnim i srednjim školama u Srpskoj 24. januara 2022. godine, kako je ranije planirano.
Nastava u drugom polugodištu u Republici Srpskoj počinje u ponedeljak 24. januara u školskoj 2021. i 2022. godini, a čas će trajati 45 minuta, izjavila je pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno vaspitanje i obrazovanje Nataša Cvijanović. Cvijanovićeva je napomenula da nije bilo razloga za odgađanje početka nastave, jer je mali broj učenika zaražen. Ona je za RTRS rekla da su juče iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske dobili informacije da je 68 učenika osnovaca pozitivno na virus, a ukupno 142 učenika u osnovnoj i srednjoj školi. Cvijanovićeva je dodala da će se nastava održavati u skladu sa preporukama i uputstvima Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, kao što je to bio slučaj i tokom prvog polugodišta. Podsjetila je da svi učenici moraju da nose maske, a učenici od 1. do 5. razreda masku nose samo za vrijeme kretanja između časova i kad odgovaraju na času. Podsjetila je i na poštovanje distance, dezinfekciju prostora. Škole i lokalni štabovi, navela je, obavezni su da prate situaciju i ukoliko bude bilo potrebno, dostave ministarstvu prijedlog za obustavljanje nastave u školama i prelasku na odvijanje nastave na daljinu. Cvijanovićeva je rekla da je jedan zaraženi učenik dovoljan da odeljenje pređe na online nastavu. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 1501 laboratorijskog uzorka, a virus korona potvrđen je kod 897 osoba. Radi se o 391 muškarcu i 506 žena. Prema mjestu prebivališta 295 osoba iz Banja Luke, 103 iz Bijeljine, 65 iz Trebinja, a novoinficiranih ima u još 44 lokalne zajednice, među kojima je Kozarska Dubica sa 3 nova slučaja. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 12 smrtnih slučajeva. Radi se o 7 muškaraca i 5 žena srednje i starije životne dobi. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 628, a na respiratoru je 45 osoba. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo juče 1.527.601 marku po osnovu podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela. Isplaćene su premije za industrijsko bilje kao i za poribljavanje i junice, te za zaštitu zdravlja biljaka i životinja, saopšteno iz Ministarstva poljoprivrede. Isplata je obavljena posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske. Republika Srpska nastavlja da jača veze sa dijasporom, a novi korak ka tom cilju je specifični registar čije uspostavljanje i vođenje juče podržala Republička vlada. Ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Zlatan Klokić je pojasnio da je vlada dala zeleno svjetlo za uspostavljanje i vođenje registra dijaspore s ciljem sistematskog prikupljanja podataka o građanima, pravnim licima te raznim udruženjima u dijaspori u svrhu jačanja, razvijanja saradnje te planiranja aktivnosti institucija. Usvajanjem uredbe stvoren je neophodni pravni okvir za uspostavljanje i vođenje registra dijaspore. Cilj je da podaci o dijaspori budu sistematski i ažurno prikupljani i obrađivani, da bi republičke institucije mogle da planiraju aktivnosti na polju jačanja saradnje sa dijasporom. Registar će biti na platformi gdje će se moći registrovati i pojedinci te privredni subjekti i udruženja, istakao je Klokić. Naredni korak je, dodao je, veća promocija aktivnosti putem društvenih mreža, medija, a poziv za registraciju u registar bit će upućen svima. U toku prošle godine Investiciona razvojna banka Republike Srpske je dobila 229 stambenih kredita za grupu mladih bračnih parova do 30 godina starosti u iznosu 21.970.000 maraka, potvrđeno je nezavisnim iz ove republičke institucije. Kako su istakli, stambeni krediti su kontinuirano dostupni tokom cijele godine svim potencijalnim korisnicima u Republici Srpskoj u skladu sa važećim pravilima. Važno je da napomenemo da su krediti odobreni svim mladim bračnim parovima koji ispunjavaju uslove propisane pravilima plasmana Investiciono razvojne banke Republike Srpske, a koja su dostupna i na našem web sajtu, pojasnili su u IRB-u Republike Srpske. Za ove namjene Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske subvencioniše dodatno 1% kamate na stambene kredite za mlade tokom cijelog perioda kreditne otplate. Rebalansom budžeta za 2021. godinu za ove namjene predviđena su sredstva u iznosu od 2,1 milijuna maraka, kazali su u Investiciono razvojnoj banci Republike Srpske. Naveli su da su za sredstva stambenog zbrinjavanja do sada izdvojili nešto manje od 600 milijuna maraka,
od čega se oko 30% odnosi na stambene kredite za mlade. Sabor Svetog Jovana Krstitelja Jovanjdan jedan je od praznika posvećenih svetitelju i proroku, koji je najavio dolazak spasitelja i krstio ga na rijeci Jordan, a proslavlja se danas u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve i u pravoslavnim domovima kao jedna od najčešćih srpskih slava. U crkvi je svetitelj poznati kao Jovan Preteča, a njegov praznik svrstava se u red najvećih proročkih praznika, jer se za Svetog Jovana, najbližeg sljedbenika i bliskog rođaka Isusa Hrista, vezuje početak misije spasitelja i početak hrišćanske propovjedi. Ovaj praznik se slavi dan poslije bogojavljenja, kao sjećanje na krštenje Isusovo i ulogu svetitelja koji je pripremao narod za novu vjeru. Na području nadležnosti policijske uprave u Prijedoru od danas do nedjelje 23. januara biće vršena pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa akcentom na dejstvo alkohola i opojne droge. Najavljeno je danas iz ove uprave. Učesnike u saobraćaju u tom periodu kontrolisaće i presretač. Iz policije su apelovali da vozači poštuju saobraćajna pravila i propise, da prilagode brzinu i da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola ili ostalih psihoaktivnih supstanci. Prije vijesti iz sporta slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražila su 103 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 5 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 96%. Treću godinu uzastopno treneri odbojkaškog kluba Pionir Marijana Grahovac, karate kluba Vazari Marijana i Branislava Vranjiš, te rukometnog kluba Kozara Nemanja Dmitrović organizuju za polaznike škole skijanja odlazak na planinu s ciljem usavršavanja ove sportske discipline. Učesnici su djeca članovi ovih sportskih klubova, kao i učenici osnovnih i srednjih škola koji su dio škole skijanja Snješko iz Novog Grada. Na poziv organizatora Dejana Blagojevića iz Kozarske Dubice ove godine je školu skijanja na Vlašiću pohađalo 70 polaznika iz naše opštine, uzrasta 6 do 18 godina, podijeljenih po starostnim grupama. Ukupno je kroz školu Snješko ove godine prošlo 200 učesnika iz Novog Grada, Prijedora, Prnjavora i Kozarske Dubice. Djeca se kroz ova tri dana uče tehnikama skijanja, kao i odvajanju od roditelja, samostalnosti, a treneri su tu da pomognu svemu, rekla Marijana Vranješ, trener kluba Vazari. Prema riječima Marijane Grahovac, trenera odbojkaškog kluba Pionir, škola skijanja je zamišljena kao sportski kamp gdje su djeca cijeli dan organizovana kroz određene aktivnosti, a nakon obuke skijaške tehnike i male pauze organizovane su zajedničke šetnje, sankanje te druženje sa polaznicima iz drugih gradova. Treneri zajedno dogovaraju aktivnosti, prilagođavaju ih mogućnostima djece i trudimo se da ih naučimo skijati te da nauče određenu disciplinu, kao što je ustajanje na vrijeme te da sami na određen način brinu o svojoj opremi, da se prilagode grupi koje pripadaju slično, rekla je Grahovac. Ona je dodala da je svake godine broj polaznika sve veći. Dolaze nam novi, a vraćaju se i oni koji su bili ranije, što smatramo da je potvrda kvalitetnog rada i truda svih nas koji smo dio ove priče, rekla je Grahovac. I bile su to novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash.
tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.